Sportisti iz grada Mostara su na najbolji mogući način predstavljali Bosnu i Hercegovinu na evropskoj sceni. Osvajane su medalje na svjetskim i evropskim prvenstvima, nastupali su na olimpijskim igrama u protekloj 2016. godini. Amina Kajtezi u kratkom periodu osjetila što znači nastupati na svim velikim plivačkim takmičenjima. Dovoljno je vidjeti 2016. godinu u kojoj je Amina plivala na olimpijskim igrama u Riju, evropskom prvenstvu u Londonu, svjetskom prvenstvu u malim bazenima u Kanadi, dok je najbolji rezultat ostvarila sa 2.6. mjesta na svjetskom kupu u Dubaju. Pa nekako mislim da sva ova takmičenja, da su to velika iskustva za neki naredni period, jer ipak treniram profesionalno tek 2 godine, mislim da tu još treba puno rada da se postignu neki baš vrhunski rezultati, mislim na top 10 u svijetu, to ipak treba još jako puno rada, jer kad se dođe među tih top 10 ili 16 u svijetu, tu stvarno možeš biti 16 i možeš biti prvi. Članica sveučilišnog karate kluba Neretva Ivona Čavar je ostvarila veliki uspjeh na svjetskom prvenstvu u Lincu, gdje je osvojila bronzanu medalju. Prethodno je na evropskim univerzitetskim igrama u Zagrebu bila zlatna. Član istog kluba Marin Brkić se sa Kipra vratio kao evropski prvak u kategoriji juniora do 76 kg. Iris Čorić na balkanskom prvenstvu u Sarajevu osvojila bronzu, Veselko Brkić zlato. Prvi meč sam imala sa Engleskinjom, nju sam pobjedila s rezultatom od 1-0. Zatim drugi meč sa Novim Zelandom završio je izjednačeno, no odlukom sudaca meni je preglašeno sa 5-0 pobjeda. Treći meč je, i mogu reći, najzahtjevniji sa bivšom svjetskom prvakinjom Someom Kajo iz Japana. Nju sam u dogovoru s trenerom razvrstala smo taj plan savršeno i završio je rezultat sa 3-1. Dakle, to mi je, mogu reći, bio neki kao ili uspon ili pad. Dakle, taj meč mi je bio odlučujući što se tiče i psihe i svega. I za toga sam odmah imala meč sa predstavnicom Danske. Isto, nakon izjednačenog rezultata, taj meč gubim. I nakon sat i pol vremena u repesaž sam ušla sa predstavnicom Chilea, koju sam dobila s rezultatom 2-0. I zatim je uslijedio borba za broncu, to je bilo u subotu i tu sam sve razradila kako treba, opet s trenerom u dogovoru i završio je meč 2-2 sa izjednačenim rezultatom, zatim je meni preglašena pobjeda. Na 32. pojedu evropskom prvenstvu u tradicionalnom karateu, Esnet Crnomerović je osvojio 2 zlatne i 1 srebrnu medalju. Prethodno su članovi karate kluba Mostar uzeli još 4 pojedinačne medalje na evropskom prvenstvu u Krakovu. Igor Grbić i Sanit Merzić su bili srebrni, Rijalda Džiho bronzana, dok je Esnet Crnomerović dodao još jedno zlato. U ekipnoj konkurenciji osvojene su još po 2 srebrne medalje. Mlade nade, Hana Benca i Petar Zadro, također imaju sjajnu godinu iza sebe. Hana Benca, koja brani boje judo kluba Mostar, uspjela je osvojiti srebrnu medalju na Balkanskom prvenstvu Bihaću za juniore, te bronzu na seniorskom Balkanskom u Herceg Novom. Petar Zadro, judo klub Borsa, prvo je bio zlatni na evropskom kupu u Linganu, pa je nakon toga dodao bronzu u Poljskoj, dok je priču zaokružio na evropskim univerzitetskim igrama u Zagrebu, gdje je bio bronzani. Kada pričamo o judovu, treba izdvojiti nastup Danice Jurić iz Hercegovca, koja je zauzela 7. mjesto na evropskom prvenstvu za kadeti tkalitkinje u Finskoj. Uz rezultate na evropskoj i svjetskoj sceni, veliki broj sportista, sportašica iz ovog grada je osvajao naslove prvaka Bosne i Hercegovine, kako u omladinskim kategorijama, tako i u seniorskoj konkurenciji. Osvajane su medalje, obarani državni rekordi u teškim, skromnim uslovima, a najbolji će biti izabrani naredne godine u izboru Sportskog saveza grada Mostara.